Svako kršenje rezolucije 1244 Ujedinjenih nacija predstavlja pretnju bezbednosti i sigurnosti na Kosovu, izjavio je u Prištini komandant južnog krila NATO, američki admiral Mark Fitzgerald. On je na Kosovu, odnosno on se na Kosovu sastao sa komandantom KFOR-a Markusom Bantlerom i direktorom Doma zdravlja u Gračanici Radom Trajković. O tome izveštava ponovo Vladimir Ničić. Protekli lokalni izbori na Kosovu bili su uspešni i oni su važni za uspostavljanje demokratskog društva i vladavine prava, ocenili su nakon sastanka u glavnom štabu KFOR-a u Prištini komandant Združenih snaga NATO-a u Napulju, admiral Mark Fitzgerald i komandant KFOR-a Markus Bentler. Oni su se složili da paralelne strukture koje deluju na Kosovu ne koriste razvoju stabilnosti i sigurnosti, već predstavljaju opasnost za Kosovo. Očigledno uzimamo bilo kakvo kršenje rezolucije 1244 kao pretnju bezbednosti i sigurnosti. Stoga, pošto paralelne strukture nisu odobrene tom rezolucijom, zabrinuti smo u vezi sa tim. Kada govorimo o paralelnim strukturama, one su paralelne u odnosu na institucije Kosova. To je nešto što nije u skladu sa rezolucijom 1244 i mi na to gledamo veoma kritički. Ne podržavamo to. Taj problem mora da se reši i mi smo tu da pomognemo. Dvojica zvaničnika NATO-a ponovili su da će do kraja januara na Kosovu ostati 10.000 vojnika KFOR-a. Fitzgerald i Bentler posetili su i Dom zdravlja u Gračanici, gde su razgovarali sa Radom Trajković, koja je istakla da je potrebna veća komunikacija između kosovskih Srba i KFOR-a. Ono što je sigurno i što svi Srbi na Kosovu osjećaju, to je pre svega lojalnost prema KFOR. I žao nam je što se snage KFOR-a smanjuju, jer to je najčestitiji deo međunarodne zajednice koji je na ovom prostoru. Nakon razgovora sa direktorom Doma zdravlja u Gračanici Radom Trajković, komandanti Združenih snaga NATO-a i KFOR-a obišli su i manastir Gračanicu. Za Glas Amerike iz Prištine, Budimir Ničić.